čemu govore poslovni rezultati javnih preduzeća i ima li država plan za razvoj sopstvenih resursa. Jesu li nove upravljačke strukture u državnim i opštinskim preduzećima napravile otklon od starih praksi koje su i sami kritikovali ili su ih samo preuzeli? Je li došlo do obećane profesionalizacije javnih preduzeća? Gosti Reflektora Ilija Pješčić, izvršni direktor Luke Bar, Nebojša Vuksanović, predsjednik odbora direktora 13. jul Plantaže, Vladimir Čađanović, predsjednik odbora direktora Cedisa i Marko Sošić, istraživač javnih politika u Institutu Alternativa. Pratite osmu sezonu.